Scena 213 koja u Nikšiću uživa kultni status ovih dana se odijeva u novo ruho. Na njenoj pozornici 9. decembra zaigraće velikan srpskog glumišta Petar Božović, dok će se u januaru pozorišni život dodatno zahuktati. Ćerat ćemo se još. Monolozi iz poznatih monodrama, što se tiče karata za taj dio, skoro su već i rasprodate, tako da interesovanje za istu je veoma veliko. Već u januaru su u najavi neki možda festival. Deco, evo vas za sladoled, ali da trčite kroz varoš i da vičete da ponovo radi bioskop. Ponovo radi bioskop, ponovo radi bioskop. Poput Đenke u čuvenim maratoncima, povodom otvaranja bioskopa, euforični su na sceni 213. Sugrađanima poručuju da su potpisali ugovor sa poznatom distributerskom kućom iz Beograda i da se projekcije filmova planiraju petkom, subotom i nedjeljom. Iako su se građani uglavnom odvikli od gledanja filmova na velikom platnu, scena 213 se sprema da im povrati taj užitak. U udobnoj stolici i uz dobar film i zima bi mogla brže da prođe. Najnovija 3D tehnologija, bioskopsko, novo bioskopsko platno, laserski digitalni projektor. Ne mora omladina više da odlazi u Deltu? Pa nadam se da neće, jer ovdje ćemo imati dobru opremu. Čak ljudi koji su opremili, donijeli opremu u salu, kažu da će biti bolja i kvalitetnija oprema nego u Cineplexu. Tako da ne znam, jedno možda kokice, ne znam, će biti to kvaliteta, ostalo bit će puno bolje nego tamo. Hoće li zaista biti tako, Nikšićani mogu provjeriti već u prvoj polovini decembra kada se planira prikazivanje prvog filma. Biće određene povoljnosti tipa porodične klub kartice gdje će i djeca i roditelji imati malo niže cijene i naravno onaj neizostavni dio kada je bioskop u pitanju, to je osvježenje i grickalice. Bioskop po kome je Nikšić nekad bio čuven nakon dvodecenijske pauze ponovo je proradio 2012. godine, također na sceni 213, ali je funkcionisanje bilo kratkog daha i uz repertoar koji nije pratio trendove u svijetu filma. Tada je Nikšić obećan kino na adresi sale 18. septembra, ali je objekat ipak pretvoren u pozorište.